Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske u petak bi trebalo da odluči o održavanju posebne sjednice na kojoj bi trebalo da bude razmatran zahtjev vladajućih stranaka o povlačenju odluke o održavanju referenduma u sudu i tužilaštvu BiH. Opozicija i dalje smatra da je to nedostatak hrabrosti vladajućih. Za referendum je potrebno srpsko jedinstvo, poručuje predsjednik Srpske. Mi smo kao ozbiljni predlagači i ranije pozivali SDS da bude dio odluke o referendumu. Pozvali smo ih 10 dana nakon zajedničkog sastanka da potvrde hoće li da budu dio skupštinske većine koja podržava odluku i mi bismo referendum održali, poručio je predsjednik Srpske. Sve ostalo je njihova špekulacija i njihovo uvjerenje da se izmisle toplu vodu kada kažu mi ćemo izaći pa ćemo glasati. Ne, ne radi se o to. Ovdje se radi o SDS-u koji kao politička parlamentarna stranka mora da podrži formalno kroz glasanje za odluku o referendumu to na mjestu gdje se to dešava, to je parlament. Pošto toga nema, čak ćemo neko drugo vrijeme, mi od toga ne odustajemo. Opozicija poručuje da su znali da referendum neće ni biti održan. Prvo zbog pokušaja donošenja odluke o njegovom održavanju i njenog ekspresnog povlačenja 2011. godine, nedorečenosti odluke iz 2015. godine i njenog neobjavljivanja u službenom glasniku pune 2 godine, te paralelnog rada na strukturalnom dijalogu o reformi pravosuđa u BiH. Ovim postupkom vlasti, tvrde u opoziciji, i Srpska i građani snosit će posljedice. Prva je urušavanje institucija Republike Srpske, prije svega Narodne skupštine, ali i urušavanje institucije predsjednika Republike Srpske. Druga posljedica je ponižavanje Republike Srpske i njenih građana. I treća, obezvređivanje instituta referenduma. Oni tu koriste kao političko pitanje, dakle za dobijanje političkih poena pred izbore. Odluka o referendumu postoji, mi tražimo i pozivamo ih da provedu taj referendum. Opozicija je iznijela svoj stav o referendumu kada se nije odazvala na poziv predsjednika Republike da se o ovom pitanju postigne saglasno svih stranaka u Srpskoj, poručuje prvi čovjek socijalista Petar Đokić. To je dovoljan znak da referendum, ako bi se organizovao bez potpunog jedinstva i političkog konsenzusa u Republici Srpskoj, ne bi mogli govoriti o njemu da je to referendum koji stvara jasnu obavezu prema onima koji bi sutra trebali da donose zakone na nivou Bosne i Hercegovine. Da je referendum morao biti faktor ujedinjenja političkih subjekata u Srpskoj, poručuje i prva SDS. Vladajuće stranke najavile su, nakon što povuku odluku o referendumu, pokretanje peticije u kojoj bi građani Srpske trebalo da se izjasne o tome šta misle o radu suda i tužilaštva BiH. Konkretni koraci u tom pravcu trebalo bi da budu definisani do kraja godine, poručuje Đokić.